Vozačima ipak preporuka da budu oprezni i da brzinu prilagode uslovima na putu. Darko Radaković, šef zimske službe Prijedor puteva, kojima je povjereno 500 km magistralnih i regionalnih puteva, kaže da su prohodni svi putni pravci te da su ekipe svakodnevno na terenu. Momci su na terenu, znači od juče popodne, noćas cijelu noć danas, kao što vidite snijeg pada, za sad nema nekih većih problema. Najveći snijeg je gore na Mrakovci, ali prohodni su svi putni pravci. Dragan Petrović, šef zimske službe komunalne usluga, kaže da su ekipe zadužene za čišćenje trotora i ulica na terenu svakodnevno, te da su snijeg dočekali sa dovoljnom količinom mehanizacije, soli i radnika. Jutro za oko 4:30 smo počeli sa intervencijom u saradnji sa nadzornim organom. Očistili smo ulice prvog i drugog prioriteta i trotoare. Dovoljni materijala imamo, mašine i solane su ispravne, čekamo novi snijeg, to je to. Prema najavama meteorologa i naredne sedmice u Prijedorskoj regiji očekuju nas snježne padavine.